te nastupa diljem Lijepe naše, ali i izvan. Educirala je mnoge sugrađanke s kojima odlazi na brojne plesne festivale i s ponosom predstavlja grad Osijek. Kao jedino mjesto orijentalnih zbivanja u Osijeku, Mija se može pohvaliti svojim studijom pod imenom Osječki centar egzotike i orijenta Dalal, koji se nalazi u Donjem gradu u ulici Zmaja Jove Jovanovića 2a kod robe kuće doma. Te često studio nazivaju drugim svijetom, svijetom plesa i smijeha. Vrata studija Oseo Dalal su otvorena svima, a sada možete uživati u show točkama najmlađih trbušnih plesačica i djevojaka iz show grupe Škole trbušnog plesa Mije Varešanović. Djevojčice trbušnog plesa i show grupa djevojaka Škole trbušnog plesa Mije Varešanović.